sve su češći snimci sa crnogorskih cesta. Vozači pretiču preko pune linije, ugrožavaju bezbijednost ostalih učesnika u saobraćaju. Marija, stručnjaci ponovo iznova upozoravaju na oprez. Zašto se tako teško mijenjaju loše navike vozača? Tako je, Mileva. Dobro jutro od ekipe sa terena. Oni snimci koje ćemo vidjeti kroz par sekundi koje će naša režija pustiti, obično se vezuju za neke otvorene, ajde da kažemo, puteve između gradova. Međutim, mi se nalazimo na bulevaru Josipa Broza, ovdje na starom aerodromu i vjerujte da ovdje smo već ovog jutra zabilježili veliki broj i vozača koji brzo voze. Čak je bio i jedan manji sudar. Dakle, to je nešto što očigledno nepoštovanje mjera dovodi upravo do takvih nekih nezgodnih najčešće situacija, a boga mi nekada se desi i do teških saobraćajnih nesreća. Predlažem da naša režija pusti snimke kako bi i gledaoci vidjeli o čemu tačno govorimo. O tome svemu detaljnije razgovaramo sa Igorom Radojevićem, sudskim vještakom saobraćajne struke. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro. Šta je ono što smo uočili na tim snimcima? Dakle, to su preticanja na mjestu gdje to nije dozvoljeno, rizična vožnja. Zašto teško mijenjamo navike i koliko često upravo takve situacije dovode do onih neprijatnih ishoda? To su najčešće saobraćajni udesi. Pa sve ono što se moglo vidjeti na snimkama i što se može vidjeti na snimcima je karakteristika neke bezobzirne ili bahate vožnje. Ta vožnja je u gradskim uslovima se ogleda u vrlo čestoj promjeni pravca pre velikim brzinama na bulevarima, takozvana cik-cak vožnja, nepoštovanje saobraćajne signalizacije, svjetlosne signalizacije, semafora i crvenog svjetla, što je jako opasna situacija, nepropuštanje pješaka na pješačkim prelazima, što je jutros akcija policije ovdje registrovala više prekršaja. Tako da su to u gradskim uslovima najčešći ovi preduslovi bahate i bezobzirne vožnje. S druge strane, na otvorenim putevima je to je preticanje u nepreglednim krivinama preko pune linije, vožnje u koloni bi preticanje učestalo gdje se učesnici u saobraćaju dovode u zabludu i u situaciju da ne prepoznaju moment kad će neko da započne preticanje pa i oni krenu preticanje. Tako da su to situacije koje najčešće dovode do saobraćajnih nezgoda. Nažalost, pri takvoj vožnji su i veliki rizik nastanka saobraćajne nezgode, a samim tim i posljedice nastanka saobraćajne nezgode su velike. Što povređivanju, što kroz materijalnu štetu. Sad ono što kroz negdje iskustvo vidite jesu različiti slučajevi. Mi smo samo u ta tri snimka koja su preuzete sa podguričkog vremeplova vidjeli i preticanje preko pune linije i što ste vi kazali i to cik-cak preticanje. Gdje mi toliko žurimo i zašto nemamo prosto više svijesti kada je vožnja samo u pitanju i poštovanje mjera? Pa to je, karakteristika je uvijek da žurimo prije svega. Da kaznena politika očigledno nije nas dovoljno uplašila ili edukovala da vodimo računa o propisima. I neko, da kažem, mladalačko dokazivanje, mladi vozači koji pokušavaju da izvuku maksimume iz vozila, a vozilo naravno ima svoje limite i ne može uvijek da posluša u situacijama kada nastane opasna situacija. To su neki od razloga koje bi trebalo tražiti zbog čega vozači odnosno primjenjuju nebezbjednu vožnju i po mom mišljenju treba jako voditi računa kroz neke edukacije i što više uticati kroz svijest ljudi i vozača da se okanu takve vožnje i što više govoriti o posljedicama kako bi svi mi shvatili značaj bezbjedne vožnje i vožnje po pravilima. Nakon uviđaja i nakon svega onoga što znate iz iskustva, koliko često upravo zbog ovakvih situacija koje možemo vidjeti na tim snimcima se dogode neke saobraćajne nezgode i to teškog tipa? Pa to su najčešće situacije koje dovode do saobraćajnih nezgoda. Baš takva vožnja bezobzirna i neprilagođena uslovima i stanju puta sa brzinama većim pri kojima se vozač ne može bezbjedno zaustaviti ili reagovati na opasnu situaciju. I baš su to razlozi zbog čega dolazi do nastanka nezgode. Šta vi vidite negdje kao adekvatne mjere u suzbijanju upravo ovakvog ponašanja? Evo, mi smo ovog jutra na istom mjestu kao i pripadnici uprave policije, nismo se dogovorili, moram da naglasim našim gledaocima, je li upravo njihovo veće prisustvo na cestama djelotvornije i je li to nužno mora biti kažnjavanje?
Njihovo prisustvo na cestama je sigurno nužno. Što su više prisutni i što su prisutni na, više na kritičnim pravcima, to je mogućnost izbjegavanja nezgode veća. Samim tim, kaznena politika do sada, po mom mišljenju, nije dala dovoljno rezultata, jer to je, ona je kratkoročno djeluje na vozače. Mislim da je edukacija, pa čak i da vozače vratimo ponovo na obuku ili svaki put kada napravi prekršaj ga učiti ponovo pravilima saobraćaja, mislim da je to jedini način da dopre do svijesti vozača, da se prilagode, odnosno da se nauče vožnji ili da se okanu vožnje bezobzirne i nepoštovanje saobraćajnih propisa. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra izdvojili vrijeme za Boje jutra. Hvala vam.